Dobrodošli u još jednu epizodu Crovopsa, kojoj je tema doduše trebala biti nešto drugačija od ove koju danas obrađujemo, ali potencijal za nabavu borbenih bespilotnih letjelica Bayraktar TB2 od Turske za vojsku Srbije je definitivno nešto s čime se trebamo pozabaviti. Premda ta informacija nije službeno potvrđena, ministarska delegacija koja se nalazila u Turskoj nedavno svakako daje kredibilitet tome, a zajedno i sa izvorima kroz koje je ta informacija plasirana. Prije nego što se pozabavimo detaljnije sa samim sposobnostima i karakteristikama Bayraktara, spomenut ćemo njegovo borbeno djelovanje u sukobima ove godine gdje se izuzetno dokazao i postao možda i najkorištenija borbena bespilotna letjelica ove godine, te ćemo ukratko proći i važne lekcije koje se mogu izvući upravo iz tih sukoba. Podsjećam da su Bayraktari promijenili tok rata u Libiji i u Siriji, a postali su izuzetno važan čimbenik i u tekućem ratu između Armenije i Azerbejdžana u Nagorno-Karabahu, gdje Azerbejdžan kao bliski turski saveznik intenzivno koristi Bayraktare. Inače, vrlo bliski odnosi srbijanskog i turskog režima su još jedan čimbenik koji čini nabavu razmjerno logičnom i u najmanju ruku vjerojatnom. A što se tiče samih Bayraktara i njihovih borbenih učinaka, oni su izuzetno doprinijeli proliferaciji borbenih bespilotnih letjelica na jednoj svjetskoj razini. Naime, sve do nedavno borbene bespilotne letjelice bile su ekskluzivna domena najmoćnijih i najbogatijih država, a danas postaju priuštive gotovo svakoj funkcionalnoj državi sa određenom razinom oružanih snaga i tehničke kulture u istima, odnosno onima koji su u stanju održavati funkcionalno ratno zrakoplovstvo. Izvjesno je da će borbene bespilotne letjelice postati sve prisutne u budućim sukobima niskog i visokog intenziteta, i to ne nužno od strane najmoćnijih i najrazvijenijih država, nego praktički od bilo kojeg aktera u takvim sukobima, te se u skladu s tim moraju planirati i buduće potrebe i razvoj oružanih snaga diljem svijeta. Ovoj proliferaciji dodatno je doprinijelo i relaksiranje restrikcija na izvoz borbenih bespilotnih letjelica i u SAD-u. Treba naglasiti da je Srbija već ranije ove godine predstavila 6 nabavljenih bespilotnih letjelica CH-92A iz Kine. Riječ je o taktičkim borbenim bespilotnim letjelicama koje su nešto manje od Bayraktara i manjih sposobnosti, no u osnovi pripadaju istoj taktičkoj kategoriji borbenih bespilotnih letjelica. Naravno, imati dva različita sustava bespilotnih letjelica koji izvršavaju vrlo slične zadaće otežava logistiku, obuku i sl. Posebno kad se tome pridoda namjera da se u upotrebu uvedu i domaći Pegazi, koji bi također trebali biti još manje i lakše borbene bespilotne letjelice, no s druge strane pruža i svojevrstan osigurač od lošijih odnosa sa Kinom i eventualnog rizika od gubitka njezine potpore. Bayraktar ima i osjetno veće sposobnosti od CH-92A, ali o tome ćemo govoriti malo kasnije. Rizik od gubitka kineske potpore je nešto što sam spomenuo u kontekstu nedavnog sporazuma u Washingtonu između Srbije i Kosova, koji specificira i to da Srbija neće nabavljati 5G tehnologiju od nepouzdanih izvora, odnosno dobavljača, što naravno znači i Kina, budući da su Sjedinjene države u velikoj globalnoj ofenzivi za suzbijanje kineskog utjecaja i izbacivanje njihovih tvrtki povezanih sa kineskom komunističkom partijom iz tehnološkog razvoja zapadnih, europskih i ostalih zemalja da bi se suzbio njihov utjecaj. A tako zatvaranje vrata strateškom kineskom interesu, koji je od najveće važnosti za samu Kinu, je naravno nešto što se neće brzo zaboraviti, jer se njime onemogućava proliferacija kineske 5G mreže u Srbiji i onemogućava se metastaziranje kineskog utjecaja u Europu na mala vrata u Srbiji. To je nešto što svakako može imati dalekosežne političke posljedice bez obzira na pokušaje peglanja štete kroz medije, tako da je u svakom slučaju pametno diversificirati sposobnosti borbenih bespilotnih letjelica dalje od Kine. No, vratimo se na same Bayraktare. Riječ je definitivno o vrlo dobrim borbenim bespilotnim letjelicama koje su pokazale izuzetan značaj u nedavnim sukobima, i to upravo u toku ove godine, te su promijenile na neki način i percepciju borbenih bespilotnih letjelica kad se govori o funkcioniranju obrambenih sustava prema njima. Bayraktari su se pokazali izuzetno učinkoviti u uništavanju protuzračne obrane.
Desetkovali su do tada razvikane ruske PZO sustave Pancir S1 i znatno im narušili ugled. A ništa bolje se nisu proveli ni stariji PZO sustavi koje koristi Armenija, kao što su Osa i Strela. Također treba imati na umu da i Sirija i Armenija raspolažu i sa PZO sustavima većeg dometa, strateškim PZO sustavima S-300, koji se također nisu, premda nisu ni namijenjeni za korištenje protiv tako malih ciljeva, ali ni oni nisu pokazali neku pretjeranu učinkovitost protiv samih bespilotnih letjelica. To znači da su PZO sustavi općenito izuzetno ranjivi na ovakve vrste letjelica i da one zapravo mogu djelovati gotovo bez ograničenja čak i unutar njihovog dosega. Doduše, neka iskustva ruske upotrebe Pancira S1 u obrani zrakoplovne baze Hmeimim u Siriji su još prije nekoliko godina pokazala da ima problema sa uništavanjem mnogo manjih i lakših dronova. No definitivno se otkrio jedan sustavni problem u ruskim protuzračnim sustavima, pa i sustavima za motrenje zračnog prostora kad se govori o kontriranju ovakvim bespilotnim letjelicama. Sad, prije nego me napadnete u komentarima da su i Bajraktari rušeni, apsolutno da jesu. Do sad su u spomenutim sukobima oboreni deseci njih. No, Bajraktar je potrošno sredstvo, a skup sustav protuzračne obrane i pogotovo njegova posada to baš i nisu. To dakle govori da se ne može oslanjati isključivo na kopnena sredstva za obranu od borbenih bespilotnih letjelica, te da je za njihovo koliko toliko uspješno kontriranje potrebno lovačko zrakoplovstvo. Naime, nijedna od tri spomenute države nema učinkovito moderno lovačko zrakoplovstvo i upravo tu možemo vidjeti jednu ključnu ranjivost. Dakle, ako gledamo šire, to je još jedan razlog zašto je itekako nužno da Hrvatska uspije nabaviti višenamjenske borbene avione kako i planira. A zanimljivo je i primijetiti da se intenzitet upotrebe Bajraktara dosta smanjio otkad su u Libiju isporučeni borbeni avioni MiG-29 sa dobro uvježbanim posadama. A sad, prije nego se pozabavimo samim Bajraktarom, kratko ću vas pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte. Ako ste u mogućnosti, možete me izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Sam Bajraktar ima krstareću brzinu od oko 120 čvorova, a najveća visina djelovanja iznosi mu nešto više od 8000 metara. No ono što je za njega posebno važno upravo je ona spomenuta izdržljivost, odnosno oko 27 sati, što je najdulja do sada zabilježena i javno poznata misija Bajraktara. To je od izuzetne važnosti zbog činjenice da možete održavati 24-satni nadzor nad nekim područjem interesa sa relativno malim brojem bespilotnih letjelica. Nosivost Bajraktara je oko 150 kg, no to se ne odnosi isključivo na oružje, nego i na senzorski paket, a od oružja može ponijeti 4 mikrostreljiva MAM. Postoje dvije verzije, MAM L i MAM C. Obje su laserski navođene, MAM L je nešto veći, težina mu je oko 22 kg, te ima maksimalni teoretski domet od 14 km uz korištenje GPS-a i inercijskog navigacijskog sustava. MAM C je mnogo lakši, ima oko 6 kg i domet mu iznosi oko 8 km. Obje vrste ovog streljiva mogu se koristiti protiv pokretnih i nepokretnih ciljeva, a mogu koristiti i više vrsta bojnih glava. Učinkovitost Bajraktara tolika je da je postao jedno od glavnih sredstava vođenja turske vanjske politike, odnosno pogotovo ovog kinetičkog segmenta petljanja u različite sukobe i oblikovanja istih prema turskim interesima. Koliko je zapravo intenzivno korišten najbolje ilustrira satnica koja je do sada provedena u zraku. Dakle, prvi Bajraktar je poletio negdje u kolovozu 2014. i do sredine 2019. su Bajraktari izveli oko 100.000 sati leta. Već ove godine u ovom trenutku su Bajraktari premašili 250.000 sati leta, što znači da je u nešto više od godinu dana izveden znatno veći broj sati naleta nego u cijelih prvih 5 godina testiranja i inicijalne upotrebe. Bajraktar se ugrubo može svrstati u kategoriju kineskog CH-92A koje Srbija već posjeduje, no riječ je o većoj i sposobnijoj letjelici sa većim doletom, većom izdržljivošću i tako dalje. No dakako da s većim sposobnostima ide i veća cijena, pa se nekakva okvirna cijena Bajraktara kreće oko $10 milijuna, zavisno što je točno sve uključeno u paketu. Cijena, dakle, Bajraktar definitivno svrstava u kategoriju potrošnog sredstva,
premda se možda neće trošiti kao manevarci na vježbi, ali nešto čiji gubitak neće biti katastrofalan po sposobnosti oružanih snaga. Ipak, dođe li do nabave, vrlo izgledno da bi se u riskantnim zadaćama koristio jeftiniji i još potrošniji kineski CH-92A. Što se tiče sposobnosti vojske Srbije, dođe li do nabave Bajraktara, one će biti znatno uvećane i proširit će se sposobnost 24-satnog nadzora te preciznog djelovanja po točkastim ciljevima. U tim zadaćama je izvjesno da će se Bajraktar pokazati daleko superiornijim, primjerice zastarjelim jurišnicima ORA. Recite mi u komentarima što mislite o Bajraktaru te da li je izgledno da će do nabave i doći.